Ponovo smo u studiju, gledate emisiju Srbija realno. Naš i vaš gost je Marko Nicović, član borda direktora Međunarodne policije. Gospodin Nicović, dobroveče i dobrodošli. Evo, od napada na redakciju Charlie Hebdo u Parizu u januara 2015. obaveštajci kažu da se teroristi sve više okreću saradnji sa organizovanim kriminalnim grupama. Da li je to tako? Tačno. Mi smo, recimo, napravili sa mnom jedan pojam, narkoterorizam, koji u stvari znači da se terorizam financira od droga. I u stvari krijumčari koriste sad i teroristi za prodaju droge, isto ako nabavljaju recimo krijumčari oružja, eksploziva, vizove tehnologije, sve to u stvari sad na tržištu, dostupno i krijumčarima i teroristima. Oni sad izmenjuju podatke, usluge, čini jedno drugima, znači ustupke. Znači, u stvari sad je mafija dobila u svetu jedan novi segment, znači ljudi sa, recimo, iz tih zahvaćenih područja ratom, koji su bez mogućnosti da bi ima alternativu. I on sad, recimo, sve što mu se ponudi, prihvata. A krijumčari isto tako ima jeftinu radnu snagu i ljude koje može jeftinu da kupi i da uradi sa njega poc koji je mnogo teži, koji bi mnogo više platio da radi sa kriminalcima. Zato stvari ste teroristi, u stvari koriste se sad kao jedna vrsta, recimo, rade snage za mafiju. I recimo sad što se dešava ovih migračnih tih kretanja, recimo sad krijumčari koriste te milione ljudi koji se pomeru iz jedne zemlje u drugu. Je vrlo slaba kontrola policijska što se tiče recimo droge. I sad droga masovno dolazi iz Bliskog istoka, Sjeverne Afrike ka Evropi. Jer među tih milijone izbjeglica vrlo teško napraviti recimo trijažu selekciju ko je šta ili ko šta nosi i slično. Kažu treba pojačati kontrolu granica. Je li to moguće uopšte uraditi na taj? Vrlo teško sa tolikim brojem ljudi je vrlo teško kontroliti za granicu. Druge stvari recimo sa tolikim recimo prilivom tih ljudi je vrlo teško parirati policijski i staviti kontrolu. Da bi se svako išakirao. Recimo ti krijumčari koriste sad i decu. Emigranata za krijumčarenje opojnih droga, isto tako za krijumčarenje eksploziva koje kasnije u Evropi realizuju tokom akcije. I recimo vrlo se retko desi da ne recimo policija ili carina pretrese dete na granici. Znači faktički deca prenose eksplozivi i narkotike? Tako, koriste, znači teroristi koriste i krijumčari koriste decu. Da bi prenosili znači drogu, eksplozive, te detonatore, te recimo sofisticirane delove za tehnološke koji trebaju za pravljanje bombi i slično. To je sad u stvari ta vrsta sa recimo sad su deca bukvalno radna snaga, recimo vrlo teško će sad recimo policajac na granici recimo pretrese dete koji upeve nama. A to se koristi. A recite mi, koliko je mešanje sad ta nekako dva odvojena sveta, da li su potpuno odvojene ili ne, ali nekako jesu dva odvojena sveta, kriminalne grupe i terorizam. Koliko je sad mešanje ta dva sveta, koliko utiče na to da je teško pronaći teroriste ako sarađuju sa organizovanim kriminalnim grupama? Pa vidite, recimo, sad recimo teroristi koriste recimo sad recimo i mafiju, a mafija koristi teroriste. U stvari imate među njima sa jednu vrstu, recimo, međusobnih usluga. Da i jedni koriste druge. I ovi drugi prve. Znači mafija krije teroriste? Tačno. A teroristi kasnije, znači, rade usluge za mafiju. Znači, mafija obezbeđuje lažne papire, pasoše, izdvove, recimo, za granične prelaze. Da li je daj, recimo, taj neophodni novac? Da li je, recimo, tu, recimo, neku logistiku, telefone, mobile i slično? I sad ovaj za uzvrat radi ono što mu krijumčar ponudi da on uradi za njega na tom putu ka Evropi. I Evropa zbog toga vrlo ranjiva. A što se tiče Srbije u tom smislu? Pa Srbije recimo sad u tranzitna zona, ali to je samo pitanje kad se desi recimo da sad teroristi koji su iz toga na veze ti džihadisti sa recimo sa Bosnom, sa Sančakom, sa Kosovom, sa Zapadnom Makedonijom. Pita i Albanijom, pitanju u stvari kada će oni se aktivirati u tom smislu da rade protiv interesa Srbije. Tako da u stvari Srbija ne treba mnogo da se uspavljuje u tom smislu da je bezbedna. Jer vi ako imate recimo tih 100.000 ljudi koji prelaze našu zemlju, među njima sigurno ima onih koji su nedobronamerni koji mogu biti aktivirani u određenom momentu. Recimo ti pozivu recimo te samoubice. Njih je vrlo teško recimo kontrolisati, recimo sprečiti u akciji. Upravo to je bilo pitanje za prethodnog sagovornika. Kako sprečiti, na koji način, postoji li način sprečiti bombaša samoubicu ukoliko reši da aktivira eksploziv, da se to učini? Znate kako, vrlo teško je to. To
recimo primer, recimo japanski kamikaza. Postoje jedna izreka koja kaže, ja sam svojom glavom mogu svačin uzmem. Znači, ako ono će sebe žrtvuje, taj drugi nema spasa. To je suština, znači, pre to treba stvarirati preventivno ti koji organizujete samoubice. Jer sad te, znači, same samoubice vrlo teško spremčiti u akciji. A jesu li naše bezbednosne službe, prema vašem mišljenju, spremne za obračun sa takvom vrstom terorizma? Ja mislim da, u stvari, da uglavnom nisu nemaju neko veliko iskustvo sa tom vrstom džihadista. Se nije nikad desilo, recimo, samoubistvo i masovno ubistvo okolo. Ali u svakom slučaju službe treba da koriste, recimo, iskustva i informacije drugih službi. I u toj međusobnoj razmeni, u stvari, napravi jednu vrstu, kao kažem, pretpostavke predviđanja. Šta će se desiti, recimo, ako neka od tih akcija i tih ćelija džihadista odluče da pravi haos u Srbiji? U nekom, recimo, šoping centru Mušću ili, ne znam, Delta City ili nekom sad Exitu ili bilo kojoj nekoj većoj nekoj javnoj skupini. Jer onda bi na neki način Srbija bila tada u onom smislu paralizana što se tiče bezbednosti i što se tiče isto tako statusa bezbedne zemlje. A šta bi motiv bio u tom slučaju da neko napadne Srbiju? Motiv bi recimo bio plaćen. Stanje, recimo, primarni šitan iz Kosova, da se ne stabilizuje stanje u Srbiji. Onda se ona iz Srbije bavi sama sobom. Da se nema u ono, nije do spisu strateški, što se tiče Srbije, samo se bavi sama sobom što se tiče bezbednosti. To bi bio problem za Srbiju. Što se tiče, znači, šta bi bila korist? S druge strane, vi imate, recimo, isto ko, imate, recimo, u Bosni, u Sandžaku. Porodice ti koji su stradali u Bosni, u ratovima, koji još uvijek smatraju da treba da Srbija plati dug u krvi. I to može bude, recimo, isto tako jedna vrsta okidača, da neka od tih organizovanih grupa bude plaćena da uradi akciju u Srbiji. A kako, rekli ste da naše bezbednosne službe treba da sarađuju, to svi naravno znamo, sa inostranim bezbednosnim službama, međutim, inostrane bezbednosne službe se nisu pokazale efikasnim kao takve, s obzirom na to šta se sve dešavalo. Znači, imali smo napad na Charlie Hebdo, imali smo napad u Parizu, pa se sad desio napad u Briselu. Kako to komentarišete? Pa znate kako, sorry, suština je što je čita projekat, či migracije. I uvijek sve je u stvari projekat američki, da se struži Evropa. Amerika u stvari proizvila ratove u Libiji, Siriji, Iraku, Afganistanu i slično. U stvari neki način s tom migracijom u stvari napravi pritisak na Evropu. Evropa kao jedna velika ekonomska, kao najveća ekonomska sila u svetu. Jer malo ljudi zna, recimo, prošle godine, recimo, Amerika proizvela 14.500 milijardi bruto, znači dok da Evropa 17.500 milijardi. Čekaj, hoćete da kažete da je ovaj terorizam proizvod Sjedinjenih Američkih Država? Znači, providi... Uslovno rečeno, ide primjera, vidite kako oni su financirali i budi ekstremiste. I u Afganistanu, i u Iraku, i u Siriji su financirali ekstremiste. Oni su stvorili Bin Ladena. Stvorili su sve druge kasnije ekstremističke grupe i isto tako u Siriji. I šta u stvari taktika? I strategije se neće održava. Znači, ako oni su vidjeli, da recimo, pošto je Rusija ojačala, ako se spoji Rusija sa Evropom, ruske rezerve i evropska tehnologija će napraviti novog čina euroazijskog, a onda Amerika, mislim da Evropa neće ići, to sljedeće se naziru obrisi te strategije koje Evropa već vidi, u stvari nema spasa bez Rusije. I u stvari u tom momentu, znači, kad se to spoji Rusija i Evropa, to je onaj projekat De Gaulle, Evropa od Portugala do Urala, to je u stvari to. I znači, kad se spoji to u mene, znači više neće moći, znači da neće više biti u trendu euroazijske, euroatlantske integracije, nego euroazijske integracije. A onda to u momentu nadovezu se, to je euroazijske integracije i Kina, Indija i velike zemlje. E to u momentu, znači onda je Amerika će postati bivša imperija, zato Amerika u panici je proizvela u stvari ovaj žestok sa pritiskom na Evropu. Ako živite sami, znači kroz ta sad zbivanje sa, recimo, jača mestica u Evropi. A da li to znači da onda iz toga, da li možemo da izvučemo zaključak prema vašem mišljenju da američke obaveštene službe ne sarađuju dovoljno ako im nije u interesu sa evropskim obaveštenim službama? Evo vidite, sad ćemo podatke me crno, oni su znali za ove teroristu u Briselu, ali nijedan podatak nisu dali evropskim službama, Amerikanci.
To znači da stvari oni su tačno taktički rade, da su stvari da stabilizuju Evropu. S druge strane imate još jedan ekonomski faktor. Znači postoji recimo u Evropi dve, u svetu na finansijskom tržištu dve najveće valute. Dolar i euro. E sad, dolar se više postaje konkurent, u stvari euro postaje se više konkurent dolaru. E sad su počele već velike centralne banke, recimo Kina, Japan, Rusija, da menjaju dolare u euro. Devizne rezerve, to u momentu se od Amerikanca vraća papir. I Amerikanca samo štampa papir i kupuje zlato, žito, čelik i ostalo. U stvari sad vidi kako, znači ako Amerika je pušala, od kad je euro nastao 2002. Oni pušaju po svaku stranu, sruše euro, jer euro se pojavio kao konkurentska valuta. Jedan razlog što je srušen, zadvuh u sebi bio taj, sem nafte bio taj što u toku rođe zamenio 24 milijarde dolara u euro. I Gaddafi se tako radio. Dobro, znači, sve jedno, iz svega možemo da izvučemo, dakle, zaključak da evropske bezbednosne službe nisu spremne kao takve same da se izbore protiv terorizma. Ukoliko Americi to, kako kažete, nije u ovom trenutku u interesu, kako onda, na koji način, postoji li način da se Evropa odbrani od terorizma? Simptomatično jeste to što ste rekli, znači u Americi nema tih napada, ali u Evropi, Evropa je u panici, što se ovog trenutka, kako bismo to rekli u ovom trenutku, kako odbraniti Evropu od terorizma? Postoji li način? Kako, recimo, primjer, recimo, znači, Amerika, što oni su napravili, taj projekat pomaže Saudijska Arabija, Persijski Emirati, Katar, Kuvajt i ostali. Se vidi kako, znači, jedan od tih izbjeglica koji su Arapi, nije otišao u Saudijsku Arabiju, ili Katar, ili Persijski Emirati, znači, to je sve usmereno ka Evropi. To znači, to je, Amerika je dala, znači, ta logistiku, recimo, preko društvenih mreža, za komunikaciju. Ali recite mi, kako Evropa to nije prepoznala i kako se Evropa nije od toga odbranila? Zato što suviše Evropa uspavala se u tom zagrljaju američkih službi. Amerikanci prvenstvo uvijek vodili računa samo sebi. To je kad su ugrozili. Mislite, znači, zavisni su od američkih službi. Ako se vidite, prošle godine, ako se pričali smo, mi smo da vašu studiju, prošle godine, recimo, kao Angela Merkel otkriva da je prisluškivana. Da ide protirala šefa CIA, Nemačku protirala ga kao, znači, kao personalnom gradu u Ameriku. Znači, nije tada Amerikanci u pridnice, nije smjela da i onda, posle toga se Angela Merkel smenjivala šefove svojih službi, koji su racirali sa tim šefom CIA za Nemačku. Ali onda posle nije smjela da ih stavi na optužnicu, jer su Amerikanci to zabranili da se stave ti nemački obaveštajci na optužnicu za izdaju i svoje zemlje. To znači, Amerika su više Evropa bila uspavila u tom zagrljaju američkom. Amerikanci kao kažu, od kaže, oni, kaže, kada kaže, veliki kao prijatelj, ona puca ramena i kad te zagrljaju, ali kad te gde je prijatelj. Znači, Amerika u stvari na neki način, ujdele da se već naziru obrisi ti komunikacije Rusije i Evrope. U onom smislu da se stvara jedan veliki sistem na kojem je potisnu Ameriku što se tiče tog prostora. Sad u stvari, sad, Evropa uviđa, vidiš po Izraeli, recimo po stavu Holanda, ovaj francuski predsjednik koji je rekao Rusija bez Rusije ne može ništa uraditi, što se terorizuje, to je njihova oficijalna izjava. Francu Holanda, kompletska Francuska, druge strane, znači sad je jasno i Nemcima svima da, znači da oni ne mogu, znači, se izboriti sa terorizmom bez pomoći Rusije koji ima neki način ogroman sistem. I što se tiče obaveštajaca i svega, i što se tiče, recimo, iskustva u borbi sa teroristima. Da li sarađuju oni sa ruskim obaveštajnim službama? Oni sad sve više počinju sarađuju, čak i ispod žita, što kažu, to kad se ne znaju. Sa Federalnom službom bezbednosti, jel? Tako je. Dobro, da se vratimo na Srbiju, odnosno na region. Kolika je opasnost u ovom trenutku, prema vašem mišljenju, od terorizma? Spomenuli ste malo pre da postoji mogućnost da radikalni islamisti na Kosovu i Metohiji ili u krajnjoj liniji u Albaniji možda plate da se desi teroristički napad u Srbiji. To je najveća opasnost. Da se plati. Znači imate recimo te bombarde ubice. On kaže, on dobije određeni novac i njegova porodica bude obezbeđena. A prognikovim tim, kako ih stoji, doktriniraju. On kaže, ako to uradiš, čekate na nebu 77 nevica. Znači to je sad taj sistem gdje su mladi ljudi. Znači, animiraju za tu akciju, ali mu se obezbeđuje porodica što se tiče, recimo, izdržavanja kasnije. Tako da, u stvari, oni vrlo lanko među sirotinjom, niko ti koji su razdali bombama, niko njih nije bogataš.
što sve će imati ljudi koji jedva prežive egzistenciju svoju državu, što se tiče znači svakodnevnog života. E sad, to je beskrajan rezervuar za angažovanje samoubica. E sad, to se može vrlo ako ti džihadi se budu odlučili. Oni mogu tada znači animirati i platiti nekog da usrede, da se razese. I to je taj problem, znači da su stvari neki način, jer sigurno Amerikanci neće to javiti nama da šta će se spremati. Zato što je Amerikanci odgovara svaka akcija na teritoriju Europe koja destabilizuje Europu kao kontinent i Europu kao sistem, Evropsku zajednicu kao sistem, ekonomski, politički, integraciju i svakako. A odakle se regrutuju ti džihadisti? To je sve sirotinje. Znači, uvijek traže, znači... Znači, i iz srca Srbije, faktički, iz sve Kosova, znači, svuda gdje mogu da... Gdje može sirotinje, budi isto tako. S tim što može se toga desiti, recimo, u ovoj maci migranata, da bude neko njih uspavani, koji će biti prebačen, ovdje da boravi, recimo, u Srbiji, i kad bude bilo plaćen, njemu njegove ponese razlice u Srbije urada. Jel nemoguće ustanoviti ko je taj takozvani spavač koji čeka da bude aktiviran, nemoguće to ustanoviti. Prvo teško vidjeti ga, zato što u stvari tu je problem što se recimo oni među sobom imaju tu komunik ima, znači prvo jezik je prepreka, religija je prepreka, islam, indoktrinacija je prepreka, dalje siromaštvo je isto tako benefit u njihovu korist na našu štetu. Što prvo može da se nađe, se plati za tu vrstu usluge, no sad se mrede se, zato što bi zmenio porodnicu i bit će u raju kod Allaha. To je taj problem, znači psihološke prirode i svake druge prirode. Što ti znači da se sad zna šta će se desiti, šta će se, koja će se vrsta, recimo akcija sprovesti na teritoriji bilo koje zemlje, znači uključujući Evropu, ako što vidite sami, znači to od mosta onda se ništa nije desilo u Americi. Internet stranica Vijesti Umeta povodom napada u Briselu objavila je prijetnju na bošnjačkom jeziku, evo ja pročitat ću, da krstaškim zemljama dolaze crni dani od Islamske države. Ono što slijedi bit će još žešće i gorče, navodi taj portal. Da li je to neko, da li mislite da je neko iz bezbednosnih službi Srbije to uzeo kao ozbiljnu prijetnju? Pa treba, vidi ga, primjera digre. Sad, moje neke premostavke su, znači oni će sad gađati da, recimo, neke simbole hrišćanstva, oni kako jednu krstaša. Simboli hrišćanstva, recimo, primjerati crkva Svetog Petra u Rimu, ili samo na crkvu u Beogradu, ili Notre Dame u Parizu, ili bilo koja od Vestminsterska palata u Londonu, znači bilo koja od tih koji su simboli hrišćanstva. Moje mišljenje je odgađati te simbole hrišćanstva da pokažu, znači, koliko u stvari taj vrsta animoziteta prema hrišćanstvu i sve što je hrišćanstvo donalo. Znači, mislim, moje mišljenje je da se brode, znači, oni napaci sa simbole zapada, simbole hrišćanstva i simbole zapadne civilizacije i simbole belog čovjeka. Dobro, gospodine Nicoviću, kada možemo da očekujemo i možemo li uopšte da očekujemo da te pretnje prestanu? Pa vidite, znači, kao što vidite, već efekti postoje, znači, Rusija je zumešao rat u Siriji, već se tamo stvari saniraju. Iako su Amerikanci žestoko bili ti koji su finansirali stvari obaranje stanima kod ovoga Asada. Ali su stvari se desilo što je Rusija na svoju ruku odlučila da se angažuje u Siriji. I sad se stvari se pomeru, znači, kao se njen sami, recimo, Papa Franjo je rekao pre 15 dana. Znači, Putin jedini koji je ostao kao krstač koji se bori za spas hrišćanstva. To je stvarno isto nego simptomatična izjava nekog vrhovnog poglavara Katoličke crkve odnosu na neku akciju koju preduzima, recimo, Rusija, koju preduzima u Siriji. Kad vidite kao kad budu znači sanirali, kad budu znači ne budu više tamo rata, ove izbjeglice se, 90% njih se vrati nazad u Siriju, Libiju, Irak. Jer njima nema, njima vrlo teško njih integrisati u Europu, civilizacijski, kulturno, socijalno, kako hoćete. Jer to su, znači, jer ovdje to je jedna vrsta, on ima inače već u startu animozitet, vojnost prema svim integracijama koje donosi, znači, zapadna civilizacija. I sad kad budu, recimo, tamo sanirali rato, onda će oni masovno se vraćati u tu zemlju, dakle su otišli. A da li pretnje od terorizma i u tom slučaju ostaje? Onda se redukuje na mnogo manju meru nego sad. Jer oni su tamo ljudi u stvari bez moča ili bez izlaza. I onda vrlo ako se može, recimo, dala opcija da on može, recimo, da organizuje svoj neki normalan život i da počne s početku, on će se vratiti u svoju zemlju. Jer on zna da on će biti uvijek strano telo na evropskom tlu. Dobro. Gospodine Nicoviću, hvala vam puno što ste bili gost naše emisije.
Gledali ste emisiju Srbija Rajl. Ostanite uz televiziju Naša i budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vreme. Prijatno večer.